Vozni park javnog preduzeća Surčin bogatiji je za još jedno specijalizovano vozilo. Nova mašina biće prvenstveno korišćena za čišćenje snega, za košenje i uklanjanje šiblja, navode u preduzeću. Pre svega bih želeo da naglasim da nakon dugog perioda finansijske konsolidacije preduzeća i odgovornog rukovođenja i planiranja stekli su se uslovi za kontinuirano osavremenjavanje i modernizaciju voznog parka. S tim u vezi želim da naglasim da sada trenutno iza mene se istovara najnoviji traktor te generacije sa svim priključcima kompletno, koji će podići uslugu čišćenja snega, čišćenja ulica, košenja trave na jedan viši nivo. U javnom preduzeću Surčin najavljuju da će se nabavka nove mehanizacije nastaviti i u narednom periodu. Ono što je veoma bitno, u skladu sa zakonom, dok se postupci završe, nakon toga će nam stići i nova službena vozila. Pri kraju su postupci za nabavku novih kamiona od 6 kubika i 9 kubika, koji će znatno podići kvalitet usluge koji ćemo mi pružati na nivou Gosučina. Nova mašina je nakon isporuke preduzeću odmah puštena u rad.